dobrodošli u emisiju 5 minuta za biologiju. Da li ste se ikada zapitali kako izgleda život jedne ćelije? Današnju emisiju posvetili smo upravo tome. Od trenutka kada ćelija nastane deobom od majke ćelije, vrši niz procesa kako bi opstala i podelila se. Jednom rečju, život jedne ćelije se može nazvati ćelijskim ciklusom. Postoje tri velike celine u životu jedne ćelije, a to su interfaza, deoba i period mirovanja. Interfaza je pripremni postupak za ćelijsku deobu. U interfazi se dešava replikacija, odnosno udvajanje naslednog materijala. Sama priprema ćelije za deobu je veoma važna jer se tada vrši kontrola da li je ćelija spremna da se podeli i omogući nastanak zdrave ćelije. U slučaju da nešto nije u redu sa ćelijom, ona ne bi trebalo da uđe u ćelijsku deobu. Ovo omogućuju različiti regulatorni mehanizmi. Ćelijska deoba je period kada su ostali ćelijski procesi usporeni i gde se zaustavlja rast ćelije. Sva energija se usmerava na proces deobe majke ćelije na dve ćerke ćelije. Usred ćelijske deobe postoji još jedna dodatna kontrolna tačka koja proverava da li je ćelija dovoljno pripremljena da završi deobu. Deoba telesnih ćelija se naziva mitoza, dok se polne ćelije dele redukcionom deobom, odnosno mejozom. Period mirovanja ćelije podrazumeva trenutak od kad je ćelija prestala da se deli i vrši svoju funkciju. Neke ćelije najveći deo svog života provedu u ovom stanju. Osnovnu dogmu molekularne biologije čine tri veoma važna procesa u ćeliji, a to su replikacija, transkripcija i translacija. Replikacija je proces odvajanja genetičkog materijala. Na kraju replikacije ćelija sadrži duplu količinu DNK molekula. Ovo je veoma važan korak u pripremi ćelije za deobu. Transkripcija je proces prepisivanja genetičkog koda sa DNK molekula koji je nosilac informacije na RNK koji će dalje preneti tu informaciju. Informacija se prenosi do ribozoma i tada govorimo o translaciji kada počinje proces sinteze proteina. Kao što smo naučili u prethodnim epizodama, sinteza proteina se dalje nastavlja u endoplazmatičnom retikulumu i Golgijevom aparatu. Proces translacije i transkripcije ne vrše samo eukariotske ćelije. Ovi procesi su zabeleženi kod bakterija, ali kod njih nisu vremenski odvojeni. Tokom ovih procesa se mogu dogoditi različite greške, kao što je na primjer izmena strukture novonastalog proteina. Ovakve greške ne moraju nužno imati loših posljedica. Međutim, u nekim slučajevima se mogu javiti različite bolesti, kao što je na primjer rak. Usled greške, moguće je da organizam dobije niz prednosti u odnosu na vrstu i na taj način opstane duže. Postoje ćelije koje se kroz ceo svoj život konstantno dele i takve ćelije se nazivaju matičnim ćelijama. One su dominantne kod mladih osoba koje rastu i razvijaju se. Nedavno je pokazano da u mozgu postoje matične ćelije koje imaju veoma važnu ulogu. Ćelija svoj život uglavnom završi programiranom ćelijskom smrću koja se naziva apoptoza. Apoptoza je normalno stanje u kome se ćelija na kontrolisan način sprema da prestane da vrši svoju funkciju i na kraju se kontrolisano uklanja iz organizma. Apoptoza je tipična pojava tokom razvića embriona koja omogućava prstima ekstremiteta da se međusobno razdvoje. Sa druge strane, nekroza predstavlja tip ćelijske smrti koji nije strogo planiran. Ćelije koje završavaju svoj život nekrozom pucaju i njihov unutarćelijski sadržaj se izliva, pa može doći do različitih upalnih procesa. U tom slučaju, u opasnosti su i zdrave ćelije koje se nalaze u neposrednoj blizini. Bilo je to sve za danas. Vidimo se sljedeće nedelje u standardnom terminu, a do tada ostanite uz Brains.